Nastavljamo priču o klima uređajima i ovoga puta se bavimo jednim ključnim pitanjem. Servis klime i dopuna gasa. To su u suštini dve različite stvari, zar ne? Međutim, mnogi ljudi misle da ako su dopunili gas, da je novi gas u sistemu, da su uradili posao. Međutim, da li je to tako? To baš i nije tako. Klima sistem posjeduje određenu količinu freona u sebi, za koju mi ne znamo na početku da li je dovoljno. Znači, sistem može da bude pod pritiskom, ali ne mora da znači da ima dovoljno freona. Mašinom se to proverava. Mašina je osnovni dijagnostički uređaj za konstataciju nedovoljne količine freona. Ona izvuče postojeći freon iz vozila, vakumira sistem, proverava curenje tog vakuma, odnosno da li će tokom vremena skočiti pritisak u sistemu. Ukoliko je sistem bušan, znači mašina će nam prijaviti skok pritiska i samim tim zaustaviti dalje punjenje freonom kako ne bi sistem zagađivao životnu okolinu. Ukoliko prođe sekvencu testiranja na curenje, mašina će da ubaci novo ulje i novi freon. Time je procedura zaokružena. U nekim slučajevima možeš da dođe do rasklapanja sistema. Recimo, neko ko je nestručan rasklopio je sistem i pokušao je samostalno da vrati, odnosno da dopuni freon. Da li to tako može da funkcioniše? Znači, govorimo o manualnom principu. Manualni princip je podrazumevao da se sistem puni direktno iz boce kojom se dopunjava sama mašina, a ne auto. Ta procedura nije ispravna zato što prilikom rasklapanja postojećeg sistema mi ćemo da pustimo u sistem atmosferski vazduh koji će da oduzme zapreminu freona. Praktično nismo ni izvakumirali, ni osušili sistem od vlage i nismo mogli da ubacimo u sistem dovoljno freona. To mnogi ljudi zapravo ne znaju i voze automobile kod kojih je freon zamenjen na taj način. Kako to mogu da provere? Isključivo mašinom za servisiranje klima sistema u vozilu. A što se tiče zamene ili popravke delova sistema, da li je to integrisana praksa u okviru servisa ili se to radi posebno? U okviru servisa se praktikuje zamena iglica ventila za servisne priključke, jer se najčešće dešava da baš na tim mestima dolazi do curenja novog freona koji smo sipali u sistem. I kako proveravamo da li je došlo do nekog eventualnog curenja? Šta se radi? Uz pomoć kojih pomagala ili uređaja možemo da proverimo da li nam freon otiče? Pošto je u mašini ulje koje posjeduje UV boju, UV boja se u određenoj sekvenciji pre sipanja freona ubaci u maloj količini, tako da kada sledeći put imamo curenje, mi možemo vizuelno da proverimo UV naočarima i lampom da li je negde se pojavila fleka tog ulja. Sem toga, postoje i identifikatori curenja koji se zasnivaju na elektronskim senzorima za detekciju curenja. To je malo sofisticiranija metoda, ali taj uređaj nema baš svaki servis za klimu. I danas smo naučili nešto novo, a to je zašto moramo servisirati klima uređaj na svojem vozilu kod stručnog lica, u stručnom servisu. Jer ukoliko ne uradimo tako, moguće da baš nećemo imati adekvatno hlađenje, a ono čak može da nestane u onom trenutku kad nam je najviše potrebno.